Poštovani gledaoci, moje ime je Milica Karanović, a vi pratite turističke vesti. Hosting 022. Cena hostinga već od 2000 dinara godišnje. Najpovoljniji audio i video stream. Hosting 022.com 063 11 700 12. U Nišu je otvoren novi co-working centar koji ima 4 sale za sastanke, konferencijsku salu sa 100 mesta, sobu za razmišljanje, teretanu i kafić. Koncept ovog poslovnog prostora predstavlja takozvani hybrid space, odnosno kombinaciju co-working zona i kancelarija uz korišćenje zajedničkih zona koje su na raspolaganju svim korisnicima. Objekat Think Innovative je co-working prostor, raspolaže sa 365 radnih jedinica, odnosno radnih mesta. Ima preko 3700 kvadrata, ima 4 velike konferencijske sale, jednu ogromnu za čak 100 ljudi. Teretanu posjeduje za stanare i sve oni koji će ovdje provoditi vreme u sklopu svog radnog vremena, a pored toga ima jedan deo koji se odnosi, jedan mali prostor koji je za namenjen kreativcima za brainstorming, ali i deo gdje mogu da se opuste, da igraju igrice i sl. Večeras je veliko zvanično gala otvaranje Think Innovative co-working i poslovnog prostora u Nišu. On je inače počeo da radi pre par meseci, već sada se u njemu nalazi veliki broj stanara, ali naravno kapaciteti, s obzirom na prostor s kojim raspolaže, naravno kapaciteti nisu popunjeni, tako da svi oni koji su u principu zainteresovani, freelanceri, pojedinci, preduzetnici, startupi, tehnološke kompanije, kompanije koje se razvijaju u domenu dizajna, kreativnih industrije i slično, evo od pre par mjeseci imaju na raspolaganju prostor koji je uređen i osmišljen po najvećim svjetskim standardima, imajući u vidu da su čitavi timovi inženjera, dizajnera, umjetnika i kreativaca osmišljavali kako bi prilagodili taj prostor da njima bude vrlo jednostavan i dobar za rada, kako bi u njima probudili neke nove ideje, želju za inovacijama i kreativnošću. U savremeno opremljenom infocentru Turističke organizacije Vojvodine održana je prezentacija za predstavnike najviših turističkih institucija iz Azerbejdžana. Grupu od 20 članova činili su predstavnici Državne turističke organizacije, Regionalnog i Centralnog ministarstva privrede, članovi radnih grupa za poljoprivredu i turizam, kao i kolege iz Nemačke organizacije za međunarodnu saradnju. Cilj posete u organizaciji GIZA je razmjena znanja i iskustva o mogućnostima za razvoj turizma i sticanje uvida u primjere dobre prakse iz Srbije. Učesnicima sastanka direktorka Turističke organizacije Vojvodine dr. Nataša Pavlović prezentovala je celokupan koncept rada i organizacije Turističke organizacije Vojvodine. Također su upoznati sa primjenom destinacijskog menadžmenta i primjerima dobre prakse u Vojvodini. Prisutnima su se obratili i predstavnici Turističke organizacije grada Novog Sada. Omladinska prestonica Evrope Novi Sad predstavila je u Berlinu mogućnosti za mlade u 2019. godini, kao i globalnu i evropsku dimenziju ove titule. Ovo je 5. evropski centar u kojem je grad mladih otvorio vrata nekoliko desetina stranih ambasadora, predstavnika Nemačkog parlamenta, međunarodnih omladinskih organizacija i diplomatskog kora. Prijem je organizovan u ambasadi Republike Srbije u Berlinu, a ideja ovih prijema jeste da se Evropa upozna sa najvažnijim projektima Novog Sada, te da se i uputi poziv da u godini mladih posete grad koji je nosilac 2 prestižne evropske titule. Naredne stanice na evropskom putu Opensa u junu jesu Prag i Moskva.
Gledali ste turističke vesti, hvala vam na pažnji i doviđenja.